Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Kraljevo danas je u prostorijama ispostave u Raški organizovala promociju javnog poziva za organizovanje javnih radova na kojima će biti angažovane osobe sa invaliditetom ili asistenti. Javni radovi su jedna od mera aktivne politike zapošljavanja koju sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje. Imaju za cilj, naravno, zapošljavanje, zatim uključivanje u sferu rada upravo teže zapošljivi kategorija lica, a priznaćemo da su osobe s invaliditetom spadaju, da kažem, u grupu teško zapošljivih. Ovim putem pozivamo, znači, organizacije koje su u stanju da organizuju te javne radove, da naprave projekat, jer je rok za konkurisanje veoma kratak, svega do 5. decembra ove godine, i da pokušamo da nezaposlena lica, osobe s invaliditetom, uključimo ovim putem u sferu rada. Ti javni radovi mogu se organizovati tako da osobe s invaliditetom nađu neki sebi primeren posao, a od opšteg kulturnog, javnog, društvenog interesa, a mogu se na javne radove uključiti i personalni asistenti u dva vida. Personalni asistenti su lica koje pomažu osobama s invaliditetom u smislu njihove pripreme i pomaganja na samom radnom mestu, ili kao drugi vid personalne asistencije jeste pomoć osobama s invaliditetom u njihovim domovima u cilju njihove socijalizacije. Ko ima pravo učešća na ovom konkursu? Sva javna preduzeća, opšta, privatna, humanitarne organizacije, bilo ko ko smatra da može da organizuje i da sprovode ovakav jedan projekat. Lica koja će biti upoštena, lica sa invaliditetom, primaće određenu novčanu nadoknadu. Koliko iznosi ta nadoknada? Upravo tako, novčana nadoknada zavisi od stepena stručne spreme lica koja se angažuje. Za lica sa prvim stepenom 17.600 dinara, a za lica sa fakultetskom diplomom, ako ih imamo naravno na evidenciji, 22.000. Na koji period će lica biti upoštena? To zavisi od podnosioca javnog rada, s tim da je maksimalni rok na koji se javni rad može organizovati je 6 meseci. Sa područja filijale Kraljevo u toku ove godine zaposlene su 132 osobe sa invaliditetom, što predstavlja jedan značajan doprinos njihovoj društvenoj socijalizaciji i obnavljanju njihove radne sposobnosti.